Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu uhapsili su 40-godišnjeg NS iz Temerina i 37-godišnjeg PJ iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da su učinili krivično delo teška krađa. Sumnje se da su 1. novembra ove godine u Bačkom Petrovom selu iz otključenog automobila ukrali violinu izrađenu početkom 19. veka, čija se vrednost procenjuje na pola miliona evra. Prilikom intervencije policije u Novim Banovcima, jedan od osumnjičenih kod koga je bila violina pokušao je da pobegne i usput je odbacio muzički instrument. Policija ga je ubrzo pronašla na parkingu kod supermarketa Medius i uhapsila. Obojici je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni u osnovno javno tužilaštvo u Bečeju. Ukradena violina pripada poznatom srpskom muzičaru i kompozitoru Lajku Feliksu i vraćena mu je nakon akcije. Reč je o violini Domenico Montano koja je izrađena 1800. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će sutra i preko sutra u Tirani, gde će učestvovati na sastanku lidera zemalja Zapadnog Balkana, učesnice regionalne inicijative poznate kao Mali Šengen. Inicijativu za uklanjanje prepreka za protok roba, usluga, ljudi i kapitala pokrenuo je predsednik Srbije, koji je pre dva meseca u Novom Sadu na toj inicijativi okupio premijere Severne Makedonije i Albanije Zorana Zajeva i Edija Ramu. Na narednom sastanku, koji je održan pre mesec dana u Ohridu, postignut je dogovor kojim se započinje realizacija inicijative s ciljem da se unapredi investicioni ambijent u zemljama koje su uključene u inicijativu. Odbor izvršnih direktora Međunarodnog monetarnog fonda donao je odluku o uspešnom završetku trećeg razmatranja rezultata ekonomskog programa Republike Srbije, koji je podržan instrumentom za koordinaciju politike, saopštila je Narodna banka Srbije. Kako se navodi, s obzirom na dobro sprovođenje mera ekonomske politike i dobre makroekonomske rezultate, odluka je doneta bez održavanja formalnog sastanka odbora, što je mogućnost koja se koristi kada se proceni da formalna diskusija nije potrebna. Direktor policije Vladimir Rebić kaže da je u ovoj godini smanjen broj krivičnih dela sa 85.000, koliko je bilo lane, na 75.000, kao i da su u ovoj godini ostvarene rekordne zaplene narkotika oko 7 tona. Precizira da je 2001. godine zabeleženo oko 123.000 krivičnih dela u Srbiji, da je 2013. godine bilo 113.000, da je tokom prošle i ove godine taj broj drastično smanjen. Smanjuje se i broj ubistava, te je tako 1997. godine u Srbiji ubijeno 305 osoba, 2002. 205 lica, 2009. 142 ljudi, a u ovoj godini bilo je 98 ubistava. Početak radova na asfaltiranju puta na deonici Stari Banovci-Stara Pazova obišao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Nadležni ističu da se radovi odvijaju planiranom dinamikom. U pitanju je deo puta dug 11 km, čiju izgradnju zajednički finansiraju lokalna samouprava i javno preduzeće Putevi Srbija. Pored ovih, rekonstruisan je i dograđen put od Stare Pazove ka Starim Banovcima. Podsetimo na to da je zbog radova do 29. decembra na snazi obustava saobraćaja na ovoj deonici, a alternativni putni pravci koji se koriste su ulica Milenka Pevca, Perečo Danovića i opštinski put Nova Pazova Stari Banovci. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve učesnike u saobraćaju da posebno budu oprezni zbog smanjene vidljivosti na pojedinim putnim pravcima, kao i zbog pojačanog intenziteta saobraćaja koji se očekuje danas, jer mnogi pravoslavni vernici obeležavaju slavu Svetog Nikolu. Štab zimske službe i ekipe putara dežuraju 24 časa, intervenišu na terenu i posipaju kritične deonice u cilju bezbednog odvijanja saobraćaja. Putevi Srbije apeluju na sve vozače da bez preke potrebe ne kreću na put, a ukoliko krenu da obavezno imaju zimsku opremu i lance u brdovitim i planinskim terenima, kao i da poštuju ograničenje brzine i isto prilagode uslovima na putu. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Svetog Nikolu. Ovaj praznik u narodu se najčešće naziva Nikoljdan. Posvećen je obeležavanju uspomene na dan smrti čudotvorca, koji je umro 19. decembra 343. godine. Bio je arhijepiskop Miriklijski. Smatra se zaštitnikom putnika i pomoraca. Dok jedna polovina Srbije danas slavi, druga polovina ide u goste. Tako bismo najjednostavnije mogli da opišemo veličinu slave Svetog Nikole. Sutra će u Hali Parku u Staroj Pazovi u 12. kolu košarkaške lige Srbije Dunav dočekati ekipu omladinskog košarkaškog kluba Beograd. Pre samo 10 dana ova dva tima sastala su se na istom mestu u okviru četvrtfinala drugog stepena Kupa Srbije i tada je u neizvesnoj utakmici Dunav slavio rezultatom 71-70. Utakmice počinju u 18 sati uz direktan prenos na kanalu Arena Sport.
Sutra promenljivo oblačno, nadprosečno toplo, u većini krajeva suvo sa dužim periodima sunčanog vremena, vetar slab i umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od 1 do 8, najviša dnevna od 7 do 17 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.